Cesta R460 povezuje Gradačac i Gračanicu, dvije općine koje spadaju privredno najrazvijenije. Sporazum o gradnji sklopile su općina Gradačac i regionalna direkcija cesta. U narednom periodu nastavljamo sa ovim aktivnostima, što će svakako doprinijeti da u sredstva koje je općina Gradačac u ovoj godini uložila u razvoj i rekonstrukciju lokalnih cesta, doprinese da cjelokupna saobraćajna infrastruktura na području naše općine bude još kvalitetnije. Vrijednost radova na ovoj dionici od 500 metara je oko 350.000 maraka. Radovi su izvedeni u skladu sa standardima. Široka 6 metara, da su rađene usputno na određenim dijelovima i trotoari gdje je to bilo potrebno za pješake i iz dva sloja, 8 i 5 bitosloj i habajući sloj, znači 13 cm je debljina ovoga asfalta koja je urađena ovdje. Sve ove dionice koje se danas rade na Tuzlanskom kantonu su zahtjevne dionice zbog geografske strukture, odnosno geografskog položaja i tih cesta kuda one prolaze. A evo u 2018. godini naravno da će se i povećati intenzitet, znači spajanja svih regionalnih cesta, misleći na asfaltni zastor koji još imamo, znači nepokriveno. Ulaganje u putnu infrastrukturu važno je za stvaranje razvojnih šansi. S obzirom na to da se ceste grade u skladu sa planskom dokumentacijom, najavljene su izmjene prostornog plana Tuzlanskog kantona. Kada su u pitanju ceste, i tu će biti odgovarajućih izmjena ka modernizaciji, uplanjenju novih cesta, a naravno u tom pogledu obavezno ili trebamo unijeti i one putne pravce, one ceste kada su u pitanju priključenje koridoru 5C, izlazak na Savo itd. Što se tiče sigurnosti u saobraćaju, najveću odgovornost imaju vozači, ali i kvalitet saobraćajnica i njihova frekventnost značajni su uzročnici saobraćajnih nezgoda. Ovu regionalnu cestu između Gračanice i Gradačca, osim građana i privrednika ovog područja, očekuje se da će u značajnoj mjeri koristiti i građani sa područja Brčkog. Kad osposobimo ovu dionicu cijelosti, ostalo je neki još 4,5 do 5 km, zasigurno ćemo na neki način rasteretiti ovu magistralnu cestu koja ide od Ormance prema Gradačcu i samim tim stvoriti bolje uslove našim vozačima, a vozači su dužni da se prilagode uslovima na putu. Vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa Direkcijom cesta i lokalnim zajednicama kontinuirano pruža podršku realizaciji projekata poboljšanja putne infrastrukture. Mi imamo u planu ove godine negdje oko 6-7 miliona znači investicija u strane direkcije regionalnih cesta kada je u pitanju znači rekonstrukcija putne osim onog redovnog održavanja. Vlada je donijela odluku kojom se daje saglasnost direkcije regionalnih cesta za kreditno zaduženje od 20 miliona maraka. Očekuje se da će ulaganje u izgradnju i rekonstrukciju cesta u narednom periodu biti u punom zamahu.